Vežbe ODKB-a Borbeno bratstvo 2023 počele su na teritoriji Belorusije i trajeće do 6. septembra, što je izazvalo oštre reakcije u susrednoj Poljskoj. Belorusija tokom ove godine predsedava ODKB-om u čijem sastavu su Jermenija, Kazahstan, Kirgizija, Rusija i Tadžikistan. Sve zemlje izuzev Jermenije poslale su u Belorusiju svoje vojne kontingente radi učešća u manevrima. Vežbe će se održati na poligonima i terenima Brestske, Grodnjanske i Minske oblasti. U opštem konceptu vežbi Borbeno bratstvo 2023 predviđene su zajedničke specijalne vežbe Saradnja 2023 sa odrađivanjem zadataka za primjenu snaga i sredstava sistema kolektivne bezbednosti ODKB u cilju rešavanja kriznih situacija u istočnoevropskom regionu kolektivne bezbednosti ODKB. Potraga 2023 sa snagama i sredstvima izviđanja oružanih snaga država članica ODKB. Ešalon 2023 sa snagama i sredstvima logistike. Barijera 2023 sa zajedničkim formiranjem radijacione, hemijske, biološke zaštite i medicinske podrške. Poljski ministar unutrašnjih poslova Mariusz Kamiński rekao da je Poljska ove vežbe doživljava kao element psihološkog rata. Danas se s druge strane granice u Belorusiji održavaju belorusko-ruske vežbe pored naše granice. Nije slučajno što su počele 1. septembra, to je element psihološkog rata, rekao je on u govoru povodom godišnjice početka Drugog svetskog rata.